Ukrajinske oružane snage će držati Volčansk do posljednjeg vojnika i pored gubitaka, dodatne rezerve se prebacuju u grad. Prema izvoru u generalštabu, glavnokomandujući ukrajinske vojske, general Aleksandar Sirski je dobio zadatak da spreči predaju grada, komanda operativno-strateške grupe, Hortica prebacila i jedinice i opremu specijalnih snaga iz Harkova u Volčansk kako bi zadržala grad. Odnosno njegovu južnu polovinu, pošto je severna polovina skoro u potpunosti pod kontrolom ruskih snaga, sa izuzetkom malog prostora u oblasti mašinskog postrojenja. Prema ruskim izvorima, uprkos žestokom otporu, jedinice oružanih snaga Ukrajine ipak su proterane iz centralnog dela grada. U tom kontekstu, postalo je poznato da je šef kabineta Zelenskog Ermak imao razgovor sa glavnokomandujućim oružanih snaga Ukrajine generalom Sirskim, tokom kojeg je postavio zadatak da zadrži Volčansk do posljednjeg i spreči ruske snage da zauzimu grad. U Kijevu strahuju da će posle Volčanska oružane snage Rusije imati priliku da odu u pozadinu Kupjanske grupe oružanih snaga Ukrajine. Volčansk je trenutno jedini grad u kome je dalje moguće održati odbranu. Naš izvor u generalštabu rekao je da je Ermak zahtevao da Sirski zadrži Volčansk na sve neophodne načine, a vojne specijalne snage i oprema iz Harkova su hitno prebačeni u grad, piše TK kanal Resident. Prema ukrajinskim izvorima, Volčansk će ponoviti sudbinu Bahmuta, također će biti potpuno uništen tokom ofanzive ukrajinskih oružanih snaga.